održat će se takmičenje u bodybuildingu, body fitnessu i fitnessu. Sa ovim sportovima upoznaće nas Slavko Zec. Ja sam inače takmičar u body fitness kategoriji ili drugačije body figur kategoriji. Za razliku od bodybuildinga, ta kategorija se razlikuje u sljedećim stavovima, a to je da se ne traži velika mišićna masa kao u bodybuildingu, nego se traži figura, skladnost, definicija ili takozvana reljefnost mišića, da je takmičar u jednoj lepoj harmoniji, skladnosti i da nije ni sitan previše, a da nije ni velik. U globalu ono što je lepo za oko i tako. A u bodybuildingu se traže da je takmičar isto skladan, definisan, ali da su ti mišići što veći. Tako da su to neke razlike između bodybuildinga i body fitnessa. Dok u fitnessu, recimo muški fitness, to još nema ovdje, kod nas nije još zaživelo zbog nedostatka takmičara, dok u svetu postoji ta kategorija i ima dosta takmičara. Kod nas ima fitness ženski i tu je bitno da imaju i neke akrobacije i neke tačke koje su slične gimnastičkim nekim elementima. Koliko ti dugo treniraš i na kojim si takmičenjima nastupao, koje su to nagrade kojima se može pohvaliti? Ja se takmičim negde oko 6 godina, s tim da sam počeo da treniram od 1999. godine, kada je bilo vrijeme bombardovanja. Kao početnik imao sam 49 kg pri visini od 1,90 m. Bio sam jako mršav i želja mi je bila da se samo ugojim. Posle sam upoznao Petra Čelika, legendu našeg slovenskog bodybuildinga. On mi je dosta pomogao i on je bio moj trener, tako da sam postigao tu neku mišićnu masu. To sam zavoleo i onda sam počeo da se takmičim. Bio sam višestruki prvak Vojvodine, prvak države, 3 puta vicemister internacional. Takmičio sam se i na open takmičenjima u Hrvatskoj i Sisku, gdje sam bedio u više kategorija. Predstojeće moje neko takmičenje je prvenstvo svijeta u body figur kategoriji, koje će se održati najvjerovatnije na Malti. To je za godinu dana, moje pripreme su u toku. Sada bi ja da najavim takmičenje, s obzirom da sam organizator zvaničnog prvenstva Vojvodine u bodybuildingu i fitnessu. To će se održati u Mladenovu, u Domu kulture, sa početkom u 20 časova, 10. augusta, s tim da takmičari treba da dođu sat i po vremena ranije, ko želi da nastupi i da pokaže svoje telo u punom sjaju. Kako se ti pripremaš za takmičenje? Imamo pripremne faze, to se zove razvoj mišićne mase, razvoj opšte mišićne mase, gde mišić mora da se razvija, a onda moramo biti svesni i da mora malo da dođe i masno tkivo ispod kože, zbog mnogo unošenja kalorija. Posle imamo drugu fazu, to je čista mišićna masa, gde dobijamo mišić, a masno tkivo koliko toliko spada. Posle 2 do 3 mjeseca pred takmičenje imamo treću fazu i to se zove razvoj definicije. Tada idemo na mršavljenje, znači skidanje masnog tkiva i razvijanje površinskog dela mišića, znači da taj mišić bude isečen, izdvojen, da ima dobru separaciju, u ostalom što ćete moći da vidite na neke od fotografija. Koliko dugo se pripremaš? Pa eto, kao što sam rekao malo pre, moje pripreme za neka veća takmičenja traju i godinu dana, s tim da pravi pripremni period traje recimo negde oko 2 do 3 mjeseca. A šta je sa ishranom? Da li menjaš ishranu ili? Što se tiče ishrane, potrebno je unositi mnogo proteinskih napitaka i mnogo proteinske hrane kao što je meso, mlijeko, sir, riba, jaja i mešanjem ugljenih hidrata u svakom od obroka da bi bila iskoristivost proteinska u maksimumu koliko treba. Sad imamo i drugu vrstu hrane bez ugljenih hidrata, onda moramo da unesemo recimo neko masnije meso, recimo da se isključuje pileće belo meso, nego možemo da jedemo i svinjeće meso, prasetinu,
teletinu, konjsko meso i tako dalje. Jer ako bi jeli samo pileće belo meso, a ne koristili ugljene hidrate, onda može da se desi da nam opadne nivo šećera u krvi, da nemamo dobar kvalitet treninga i naš metabolizam može se ugasi i da nemamo taj naš cilj da ostvarimo dobar rezultat. Zvanično takmičenje prvenstva Vojvodine u bodybuildingu pravit ćemo ispred Federacije NABA, Nacionalna asocijacija bodybuildinga i fitnessa, i Svetske fitness federacije VFF. Očekujemo naše goste. Jedan od njih je Zoran Vejić, naš profesionalac koji se takmičio na Mister Olimpiji. Gospodina Petra Čelika, on će verovatno da bude u žiriju. Predraga Miloševića, Bačkopalančanina, Holija Vladimira, Atilu Madana. Narod niko ništa ne pita, a narodno mišljenje je najvažnije. Zato narode, razgovaraj sa mnom i sa mojim gostima. Kaži slobodno ono što misliš.